sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da je Karavan dečije pesme po deveti put došao u Blace. Dakle, festival dečijeg stvaralaštva, manifestacija koja okuplja decu uzrasta od 7 do 15 godina, svih osnovnih škola sa područja Topličkog okruga se zahuktava. Danas smo u Blacu i Kuršumli i dečju pesmu smo već otpevali za prokupačke osnovne škole i gostovali u Žitoređi. A evo danas nastavljamo, kažem, taj karavan i završavamo ga sa namerom da dečja publika ubacivanjem svojih glasačkih listića odluči koja će to pesma od 12 u konkurenciji dobiti nagradu publike, dečije publike. Inače, Festival dečijeg stvaralaštva je počeo prošle srede, 29. marta, takmičenjem instrumentalista u muzičkoj školi Kornelije Stanković. Talentovana deca su se takmičila svirajući klasičnu muziku na klaviru, harmonici, gitari i violini. Imali smo konkurs iz literarnog i likovnog stvaralaštva, otvorili izložbu najlepših likovnih radova. Žiri je odlučio ko će dobiti nagrade iz ovih oblasti, a sutra se Festival dečijeg stvaralaštva nastavlja takmičenjem u narodnom stvaralaštvu. Dakle, deca će pevati lepe narodne pesme, svirati narodne instrumente, ocenjivaće ih stručni žiri. U četvrtak je finale dečije pesme, kada će takođe stručni žiri odlučivati o kvalitetu izvedenih kompozicija, a u petak, 7. aprila, imat ćemo revijalno veče festivala kada ćemo svim nagrađenim učenicima podeliti nagrade i još jednom čuti najbolje izvođače. Biće pročitani najbolji literarni radovi, odsvirane najlepše kompozicije i time će 9. festival dečijeg stvaralaštva biti završen.